Poštovana braćo islamu, prošle hudbe smo govorili o tome da je Kur'an kao Allahova uputa koja nam je došla i njegov poslanik kao onaj koji je objasnio Allahovu uputu svojim životom i riječima sadrže vrijednosti na osnovu kojih se mjere naša djela i svaka druga kultura i svaka druga ponašanja, bilo odakle da ona dolazi. Naime, Allah kaže kitaben qayyimen, knjiga koja vrednuje naša djela. Znači, Kur'an i poslanik sallallahu alejhi ve sellem su poslani od Allaha dželešanohu da budu slijeđeni, a ne da mi prilagođavamo Kur'an i život Allahovog poslanika kulturi u kojoj ili koju želi nam neko nametnuti sa zapada ili iz nekih drugih zemalja. Znači, mi baštinimo vrijednosti Islama, prvenstveno i na osnovu tih vrijednosti koje su došle u uzvišenoj knjizi, mi vrednujemo sva naša djela i sva ponašanja ljudi. To je na nama obavezno. Stoga, braćo, ove vrijednosti koje su nam došle u Allahovoj knjizi su kao štit naše časti, našeg ugleda, štit od poruka, od grijeha, svega onoga što narušava naše dostojanstvo. A ono što u današnjem vremenu najviše narušava ili nastoji da probije taj štit jesu zasigurno mediji, internet i kada su u pitanju naša djeca i adolescenti, starije još uzrast, čak i oni koji su na fakultetima, su zasigurno igrice, internet igrice. Preko 4 milijarde ljudi danas koristi internet i provodi ogromno vrijeme na internetu, preko 10 sati dnevno. Mnogi od nas provodi na internetu koristeći internet, surfajući ili gubeći vrijeme na internetu, dok danas postoji 200.000 ovisnika koji su zabilježeni od ovisnici o internet igricama. Znači, koji su ovisni o internet igricama i vidimo da je ta industrija proizvodnje igrica svake godine u porastu i da cifre koje oni zarađuju na tim igricama se broje u milijardima, milionima dolara. Naime, žrtve, znači interneta, žrtve medija, žrtve tih igrica su naša djeca, to smo mi i stariji. Djeca se bave igricama, okupirana su igricama, a stariji se bave serijama. Skoro da nema ni jedne kuće kod nas, a da žena ili čovjek ne prate neku od serija. I te serije imaju po 100 epizoda i nikada im ne dosade da ih prate. Braćo, Allah dželešanohu je čovjeku dao razum i druga osjetila s ciljem da taj razum koristi u spoznaji svog stvoritelja i s ciljem da od njega ima koristi kako dunjalučke, tako i ahiretske, ili rećemo prvenstveno ahiretske, jer je to naša stalna ili vječna kuća boravišta, dok je dunjaluk samo privremeno naše boravište i stanište. I Allah dželešanohu je dao da čovjekov mozak luči hormon sreće kada postigne neki uspjeh. To je Allah dao. Kada recimo postignemo uspjeh u školu, završimo fakultet, školu, naš mozak luči hormon sreće. Kao vrsta, daje nam vrstu nadoknade za naš uspjeh kojeg smo ostvarili. Kada se oženimo, on također luči taj hormon. Kada zaradimo halal novac, on luči taj hormon. Kada pomognemo nekome materijalno, naš mozak luči hormon sreće i mi se osjećamo sretno. Mada smo dali novac nekome, udjelili smo siromahu, ali mi se osjećamo sretno i mi ne znamo zašto. Ali
Nauka nam kaže da kada mi pomognemo nekome ili kada postignemo nešto, naš mozak po Allahovoj naredbi, na onako kako ga je Allah konstruisao, luči hormon sreći. Naravno, spletkaroši, ateisti koji su proizveli čitavu industriju igrica, oni to znaju. I zato svaki puta kada dijete igra igricu, oni mu daju da ostvari određeni uspjeh u toj igrici. Ali ne daju mu uvijek da postigne sve. I onda kada ostvari određeni uspjeh ili level u toj igrici, on osjeća se sretno, njegov mozak luči sreću jer je postigao to. Mada je to uspjeh, nestvarni uspjeh, uspjeh od kojeg nema nikakve koristi i fajde. I sve tako, sve dok ne postane ovisnik o igricama. Danas postoje u Europi centri za odvikavanje od igrica. Da pokušavaju da tu djecu odvoje od kompjutera, od njihovih mobitela i da ih vrate u normalne smjernice života. Zašto? Zato što takvo ponašanje, život u igricama, dovodi do toga da naša djeca postaju gruba i osobna prema svojim roditeljima. Jer oni u tom svom virtualnom svijetu ne žele da ih iko prekida. I često puta vidimo dijete kako je zatvoreno u sobu i grubo odbija svakoga onoga koji ga pozove čak i da ruča s njima. Jer je on zacrtao da dođe do određenog cilja u svom mozgu. I tako troši tu energiju. Tako njegov mozak luči taj hormon sve dok ne postane ovisnik. A onda kada to izluči, on nema više sreće i slasti u bilo čemu. Zašto bi trebao da luči istinsku sreću? Nema sreće niti slasti da uči Allahovu knjigu. I kad je uči, ne uči je sa slašću, jer je okupiran stvarima od koje nema koristi. To utiče na njihov fizički razvoj, negativno. Tako što imaju dosta problema sa kičmom poslije, jer se ne kreću. Postaju djeca deblja, gojaznost, jer su stalno za kompjuterom i stalno su za igricama. Zatim zapostavljaju svoje obaveze, školske obaveze, izvršavanje zadaća, obaveze učenja Kur'ana, prisustvovanja u mektepskoj pouci. Sve su to negativni uzroci koji će doprinijeti braću. Ovome govorim jer je to velika opasnost. Mi nismo svjesni da ćemo sutra dobiti tako slabu generaciju koja će biti nesposobna da izvršava osnovne stvari u životu. Osnovne stvari. I oslanjat će se samo na ono što im dođe sa strane. I nalazimo se u velikoj opasnosti ako ne poduzmemo određene mjere kada su u pitanju igrice i elektronsko zabavljanje. U tim igricama, mnogim od tih igara koji utiču na našu djecu i njihov se poriče Allah dželešanu. Postoje igrice u kojima je glavni sudionik ili glavni igrač nauzubila Bog. Druge igrice u kojima se čini javno razvrat, uče djecu kako da kradu, kako da čine blud, kako da se drogiraju. Da ne nabrajam imena tih igrica i igara koje naša djeca igraju. I sve to utiče na njihovo ponašanje. Mnogi od zločina koji se desili su bili uzrokovani upravo tim igricama. Upravo tim igricama koji su se desili. Koji su djeca godinama igrali. I pogledajte koliko ljudi, znači, kada su u pitanju naša djeca moramo povesti računa šta to oni gledaju i šta se igraju. Ne kažem, ima igrica koje su poučne,
koji su zdrave za njegov za njegov razum, koji ga potiču na razmišljanje. Međutim, moramo pratiti šta naša djeca igraju i koliko vremenski igraju. Ne kaže da i u potpunosti trebamo odvojiti od interneta i u potpunosti odvojiti od igrice, to i ne možemo i da hoćemo. Jer bi uzrokovali samo protiv efekat, napravili veći belaj, ali moramo kontrolisati šta igraju i koliko igraju. I druga stvar, moramo sa našom djecom više provoditi vremena i igrati se sa njima, razgovarati sa njima. Problem današnjice i problem onoga vremena u kojem ste možda vi stariji živjeli, prije je bilo ne smiješ dijete staviti u krilo, ne smiješ dijete poljubiti, sramota, gdje ćeš muško dijete ljubiti, a pogotovo žensko. Danas nemaju vremena roditelji od posla i obaveza da stave djecu, da se poigraju s njima. To je još veći problem. Stoga nama je obaveza da svaki dan odvojimo vremena za našu djecu, da razgovaramo s njima, da se brinemo o njihovom razvoju i njihovom napretku. Allah kaže: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. Ima ljudi koji kupuju lehvu al-hadith. Sad ulema se razilazi šta je to lehvu al-hadith. Govor za razonodu. Pazite, kupuju govor za razonodu. Neki kažu da je to muzika i pjesme. Drugi kažu da je to sve ono što utiče na tvoje osjećaje i odvraćate do Allahove vjere. Pogledajte ljudi kako kad gledaju muškarci ili žene, kad gledaju serije, koliko se uživi i plaču. On zna da je to da se ne dešava u stvarnosti, ali to je utjecalo na njegove osjećaje, pokrenulo ga i on plače. I onda mu oni zločinci, preljube, varanja postanu sasvim normalni. Zašto? Zato što se on toliko uživio u te serije, u to što se dešava u tim svijetima. I on na osnovu tih serija gradi svoj odnos prema drugim ljudima. Vjerujte mi, koliko sam puta se raspravio s takvim osobama, kažu mi ovako: jeste, sve je to tako. Sve je to tako. Pa rekao, šta je sve tako? Sve je to tako kao što je u seriji, tako i vam. I u startu ta osoba pravi odbojnost prema svim ljudima. Smatra da joj svi prave spletke, da joj niko nije dost, da joj niko nije prijatelj, da ne postoji niko dobar na ovome svijetu, da su svi neprijatelji, da svi žele prevariti. Ne samo to, cilj tih serija jeste da ljudima stvore pogrešnu sliku o svijetu. I mnogi od nas, i naše žene i porodice, žive serije, hoće da žive po serijama. U tim serijama se prikazuje onaj nevjernik kao bogat, da živi u luksuznoj kući, da ima auta. Znači sve ono što je suprotno sa vrijednostima Islama. Dok onaj koji je musliman, on je bijednik, djeca mu rastjerana, živi u bijedi. Znači cilj tih serija jeste da prenesu sliku. Znači, da se bore protiv Islama i vrijednosti Islama. Stoga, braćo, ova bi hudba bila nadogradnja prošle hudbe, a to jeste da čuvamo svoje vrijednosti Islama, da znamo da najviše utiče na te vrijednosti, da najviše utiču te serije, igrice, internet. I Allah kaže: "Efahasibtum annama khalaqnakum abasa, wa annakum ilayna la turja'un." Zar vi mislite da ste vi uzalud stvoreni i da se nama nećete vratiti? وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Allah Đelešanu nas je stvorio sa ciljem na dunjalu i nemamo puno vremena. Nemamo vremena da gledamo serije. Nemamo vremena da čatamo na internetu sa nepoznatim osobama i da gubimo vrijeme na to. Allah nas je stvorio na ovome dunjaluku s ciljem. I rekao: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. I džine i ljude sam stvorio samo da mi robuju.
Zar ćemo sebi dopustiti da dođemo pred Allaha Đelešanu, a ne znamo kada će nam doći smrt, svakome od nas. A da smo protračili sav svoj život u igri i zabavi. U igri i zabavi. Braćo, previše smo okupirani igrom i zabavom. I mi i naša djeca. Mi na neki način, naša djeca na drugi način. I uvijek smo okupirani tim, a zapostavljamo ono radi čega smo stvoreni. Ono radi čega ćemo biti pitani. Šta će nas Allah Đelešanu pitati? Zašto nas je poslao na dunjalu? Efa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Kaže Allah, zar vi mislite da ste na dunjalu poslani uzalud, da se igrate i zabavljate i da se nama nećete vratiti? Ima li iko od nas ovdje u ovoj džami da tvrdi da se neće Allahu vratiti, da neće umriti? وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Kaže Allah, nemoj zaboraviti svoj udio na dunjaluku. Znači svako od nas ima udio na dunjaluku, ali ono što ti je Allah dao, nastoj da postigneš Allahovo zadovoljstvo. Allahu yuridu an yatuba alaykum. Allah Đelešanu želi da vam oprosti. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan 'azima. A oni koji slijede strasti, oni žele da daleko odete sa pravog puta. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah vam želi da olakša. Wa khuliqa al-insanu da'ifa. A čovjek je stvoren slabašan, povodljiv. Zatim Allah Đelešanu kada niže ajete, prvo nas upozorava na imetak. Pa kaže, nemojte bespravno uzimati imetak jedni drugi, jer su tu ljudi najslabiji. I druge zabrane koje su nam došle u Kur'anu, sve s ciljem da bi nas usmjerili na pravi put, kako bi išli pravim putem i kako bi postigli Allahovo zadovoljstvo. Braćo, čuvajmo sebe i našu porodicu od džehennemske vatre. Budimo od onih koji će učiniti svoju porodicu i živjeti na dunjalku džennet i na ahiretu džennet. Allah kaže: وَإِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا. Pazite, ako vi budete strpljivi, ako budete ustrajni na pravom putu i budete bogobojazni, to jeste budete se pridržavali principa i pravila vjere, لَا يَدُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. Ništa vam neće nauditi njihove spletke. Ništa vam neće nauditi spletke nevjernika. Jer svi belaji u svijetu koji su desili od ratova, od ubistava, od prevara, krađa, desili se od nevjernika, ateista. Nikada se nisu desili od onih koji vjeruju Allah i sudnji dan. Nego desili se od nevjernika i ateista. Zato čuvajmo sebe i svoju porodicu od šporuka. Nastojimo da ju usmjerimo na pravi put, moleći Allah Đelešanu da nam na tome putu pomogne. Amin.